Na početku sednice predsjednik opštine Saša Paunović izvestio je veće da je na sobstvenu inicijativu, a na osnovu informacija da se najveći proizvođač ambalažnog stakla u jugoistočnoj Evropi Vetropak grupa interesovala za srpsku fabriku stakla, posjetio fabriku u Hrvatskoj u želji da sazna da li još postoji taj interes. Vetropak grupa je tokom razgovora ocenila da postoji interes za ulaganje u deo srpske fabrike stakla koji se bavi proizvodnjom ambalaže i to po principima sličnim ulaganju Fijata u kragujevačku zastavu. O tome je predsjednik opštine Paraćin obavestio premijera, rukovodstvo Srbija Gas i rukovodstvo srpske fabrike stakla i sada je na državi da ukoliko želi radi na tome. Opštinsko veće je zatim razmatralo nacrt odluke o budžetu opštine za 2010. godinu. Načelnik za financije i budžet Slobodan Janković je istakao da nije bilo lako planirati za narednu godinu kada se ne zna kako će se budžet za ovu godinu stvariti. Ipak, uzevši u obzir rast inflacije od 6%, prihodi su planirani sa 774,5 miliona dinara, a rashodi sa 825 miliona dinara uz deficit od 50,5 miliona. Po prvi put ove godine se uvode budžetski fondovi kao indirektni budžetski korisnici, to su budžetski fond za zaštitu životne sredine i fond za razvoj poljoprivrede. U predlogu budžeta znatno veće sredstva dobila je opštinska uprava, pre svega zato što su povećene nadležnosti uprave i zato što je dobila nove funkcije. O nacrtu odluke o budžetu juče je zaključena rasprava na veću. O odluci o komunalnim taksama javna rasprava se vodi već par mjeseci i rezultirala je sa preko 50 sugestija i primjedaba i to na tarifni broj 7 ove odluke kojim se utvrđuje obaveza za isticanje firme. Žalili su se gotovo svi, advokati, menjači, lekari, apotekari, banke, velika preduzeća, prevoznici, a jedinstvena primjedba je da su takse neprimereno velike i da se nije vodilo računa o realnoj situaciji i mogućnostima preduzetnika. To se čulo i na sednici koje su prisustvovali predstavnici udruženja preduzetnika, preduzeće i preduzetnici, a predsjednik opštine objašnjavao da se išlo na najveće opterećivanje najbogatijih, onih koji su ekonomski najefikasniji. Na primjedbe da postoje velika siva zona poslovanja koja nije ni dotaknuta, predsjednik opštine je podsjetio da je to u nadležnosti republičkih organa. Gotovo svakoj primjedbi je raspravljeno i zaključeno da se za sljedeću sednicu veće napravi simulacije koje će pokazati kako bi se prihvatanje pojedinih predloga odrazilo na budžet. Inače, neki predlozi su već prihvaćeni, a neki su izgubili smisao, jer pojedinim obveznicima, kao što su benzinske pumpe, više neće biti naplaćivana ekotaksa, što im znatno umanjuje obaveze. Na veću zatim utvrđen nacrt odluke o stopama poreza na imovinu koji je urađen na osnovu zakona i koji će ići na javnu raspravu. Utvrđene su izmjene i dopune odluke o boravišnoj taksi u kojoj su iz zakona unete odredbe o oslobađanju od plaćanja lica sa invaliditetom. Utvrđen je nacrt odluke o izmjenama i dopunama odluke o opštinskim i administrativnim taksama. Tu je, kako je rečeno na sednici, nešto umanjeno, nešto uvećeno, nešto ukinuto, nešto uvedeno, a sve u vezi sa novim zakonom o planiranju i izgradnji. Veći utvrdio je nacrt odluke o izmjenama i dopunama odluke o naknadi za korištenje građevinskog zemljišta, što je vezano za usaglašavanje s novim zakonom o planiranju i izgradnji. Također razmatrani nacrt odluke o naknadi za uređivanje građevinskog zemljišta, nisu predviđena povećanja naknade, ali su uključene izmjene u odnosu na raniju odluku, a u skladu sa zakonom o planiranju i izgradnji. Ova odluka se odnosi na legalizaciju i bilo je reč o eventualnom uvođenju još nekih olakšica za to, uz upozorenje da se prijave za legalizaciju podnose najkasnije do 14. marta, a nepoštovanje tog roka donosi ni malo lake posljedice. Kako je na dnevnom redu sednice bilo još 6 tačaka, a sednica je trajala od 14 do 18 sati, odlučeno je da se razmatranje preostalih tačaka odloži za sredu 9. decembar.